Može gospodin Schmidt da radi šta god hoće. Znači, jedino što je relevantno kada je u pitanju visoki predstav, jeste ono što piše u aneksu 10. U aneksu 10 veoma jasno piše da bi neko bio visoki predstav, mora da postoji sporazum strana potpisnica aneksa 10. Strane potpisnice aneksa 10 su Republika Srpska, Federacija Bosne i Hercegovine, zajedničke institucije Bosne i Hercegovine, Republika Srbija i Republika Hrvatska. Ja koliko znam, a prilično sam dobro upoznat, taj sporazum nikada nije postignut za gospodina Šmita. Dalje, kaže u aneksu 10, da poslije toga mora da uslijedi relevantna rezolucija Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Kao što je svima poznato, da usvajanje takve rezolucije u Savjetu bezbjednosti nije došlo. Nekoliko članica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija je bilo protiv i ne postoji odluka Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, niko ko to nema, ne može da bude visoki predstavnik. Da li neko može da sam sebi umisli da je visoki predstavnik? Sva šta možete vi sebi da... Ja sad mogu ovdje da kažem da sam supermen, ali to ne znači da mogu da letim. Ja sam potpuno svjestan da ne mogu da letim, kao što bi Kristijan Šmit trebao da bude potpuno svjestan da on nije visoki predstavnik i da ne može ništa da nameće.